Prva poslanica Korinćanima, 9. glava. Prava i dužnosti apostola. Nisam li slobodan? Nisam li apostol? Nisam li video Isusa Gospoda našega? Niste li vi moje delo u Gospodu? Ako drugima nisam apostol, ali vama jesam, jer vi ste pečat moga apostolstva u Gospodu. To je moja odbrana od onih koji me ispituju. Zar nemamo prava da jedemo i da pijemo? Zar nemamo prava da vodimo jednu sestru kao ženu, kao i ostali apostoli i braća Gospodnja i Kifa? Ili samo ja i Varnava nemamo prava da ne radimo radi izdržavanja? Ko ikad vojuje o svom trošku? Ko sadi vinograd i ne jede njegov rod? Ili ko napasa stado i ne jede mleko od stada? Govorim li ja to samo po ljudski ili ne govori to i zakon? U Mojsijevu zakonu naime napisano je: nemoj da zavežeš usta volu koji vrše. Brine li se Bog za volove ili govori baš za nas? Ta za nas je napisano da orač treba u nadi da ore i koji vrše treba da vrše u nadi da će dobiti svoj deo. Ako vam mi posejasmo duhovna dobra, da li je to nešto veliko kad žanjemo vaša telesna dobra? Kad drugi imaju prava da učestvuju u vašim zemaljskim dobrima, zašto ne bismo imali mi još i više? Ali mi se nismo poslužili ovim pravom, nego sve podnosimo da ne učinimo kakve smetnje evanđelju o Hristu. Ne znate li da se od hrama hrane oni koji vrše svetu službu i da služitelji oltara s oltara dele? Tako je i Gospod naredio propovednicima evanđelja da od evanđelja žive. A ja se nisam koristio ničim od svega toga. Pa i ovo ne napisah da meni tako bude, jer je za mene bolje da umrem, nego da mi ko slavu uništi. Ako pak propovedam evanđelje, ne mogu da se hvalim, jer moram to da činim, jer teško meni ako ne propovedam evanđelje. Ako naime to činim dragovoljno, imam nagradu, a ako ne činim po svojoj volji, to znači da mi je poverena služba upravljanja. Šta je dakle moja plata? Da propovedajući besplatno dajem evanđelje, da ne koristim svoje pravo u evanđelju. Iako sam slobodan, od svih sebe učinih služiteljima sviju, da ih što više pridobijem. Tako sam Judejima bio kao Judejin, da bih pridobio Judeje. Onima koji su pod zakonom, bio sam kao da sam i ja pod zakonom, mada ja nisam pod zakonom, da bih pridobio one koji su pod zakonom. Onima koji su bez zakona, bio sam kao da sam i ja bez zakona, mada ja nisam bez Božjeg zakona, nego sam u Hristovom zakonu, da bih pridobio one koji su bez zakona. Slabima sam bio kao slab, da bih pridobio slabe, svima sam bio sve, da svakako neke spasem. I sve činim za evanđelje, da bih imao udela u njemu. Ne znate li da na trkalištu trče svi trkači, ali samo jedan dobiva nagradu, tako i vi trčite da je osvojite. A svaki borac uzdržava se od svega, oni da bi dobili propadljiv venac, a mi nepropadljiv. Stoga ja trčim tako, kao trkač koji ne trči u neizvesnost, tako se borim pesnicom,
kao borac koji ne bije vetar, nego mučim svoje telo i potčinjavam ga, da ne bih ja, koji sam drugima propovedao, sam postao nevaljao.